لله رب العالمين وافضل الصلاه وتم التسليم على رسول الله وعلى اله واصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا زهر بفضل الله جل شانه اذن اسم صلوات سلام لبسنيك الله وبسنيك محمد صلى الله عليه وسلم كاجا وزيشني الله سبحانه وتعالى يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون وبيكو يبيريته Bojite se Allaha dželle šanuhu istinskom bogobojaznošću i nemojte umirati osim kao pravi muslimani. Allah subhanahu wa ta'ala molimo da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznošću i od onih koji će umrijeti samo kao pravi muslimani. Draga braćo, večeras uz Allahu subhanahu wa ta'ala pomoć nastavljamo sa našim druženjem sa kuranskom surom, surom Al-Kahf. Večeras je tačnije 7. predavanje u ciklusu ovih predavanja gdje se družimo i molimo Allah subhanahu wa ta'ala da nam podari da se koristimo s onim što spomenemo od ajeta iz njegove subhanahu wa ta'ala knjige i hadisa i sunneta njegovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Večeras ćemo malo zastati na 19., 20. i 21. ajetu ove kuranske sure u kojima nam Allah subhanahu wa ta'ala govori sada o ovim mladićima i šta se je desilo kada su se oni probudili iz tog dubokog, iz tog velikog sna. Vidjeli smo, Allah subhanahu wa ta'ala nam govori kako ih je uspavao i poslije će doći još nekoliko ajeta poslije. Ajet u kojem Allah subhanahu wa ta'ala govori koliko su ostali, a to je 300 godina i dodaje još 9 godina. Međutim, sada ovdje Allah subhanahu wa ta'ala nam spominje taj detalj, taj događaj kada se oni bude. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala وَكَذَلِكَ بَعَثْنَاهُمْ لِيَتَسَأَلُوا بَيْنَهُمْ. I kaže, mi smo i tako probudili da bi se oni međusobno pitali. لِيَتَسَأَلُوا بَيْنَهُمْ. Da bi se oni međusobno pitali. Da bi se pitali šta? Da bi se pitali koliko su ostali. Jer oni kada su se probudili, nisu znali da su toliko i toliko godina ostali u tom snu, nego su pomislili da su ostali jedan dan ili samo dio jednog dana. Kažu komentatori Kur'ana da kada su ušli u pećinu, da je bilo jutro. Međutim, kada su se probudili, bio je zalazak sunca. Pa su zato pomislili da su ostali jedan cijel dan ili samo jednog, ili dio jednog dana. Kale kailu minhum kem labithum. Pa jedan od njih, od te skupine, je rekao koliko ste ostali. Oni su rekli, labithna jomen, evo ba'da jom, ostali smo dan ili samo dio dana. Kalu rabbukum a'lamu bima labithta. Pa su onda rekli, Allah najbolje zna koliko smo ostali. Jedni su rekli, ostali smo čitav dan. Drugi su rekli, ostali smo dio dana. Znači, ni pojma nisu imali da su ostali toliko, toliko godina u snu. Kalu rabbukum a'lamu bima labithta. Allah najbolje zna koliko ste ostali. I onda kada su se probudili, bili su gladni. I onda su odlučili da jednog među njima da pošalju u grad da im donese hrane. Da im donese hrane. فَبَعَتُوا أَحَدَكُمْ بِوَرَقِكُمْ هَذِهِ فَلِيَأْتِكُمْ بِرِزْقِهِ. Pa su onda rekli, neka jedan od vas, neka jedan od nas, ode, neka uzme nekoliko dinara, neka uzme paru što su imali sa sobom, i neka nam donese hranu. بِرِزْقِهِ. وَلْيَتَلَطَّفْ. I neka pogleda, فَلِنُذُرْ أَيُّهَا أَزْكَا طَعَامًا. I neka gleda koja će ljepša hrana biti. U komentaru se kaže koja je halalnija hrana. Na tome ćemo se malo zadržati. وَلْيَتَلَطَّفْ. I neka bude blag, to jeste neka pažljivo ide. Da ga ne bi neko primijetio. وَلَا يُشْعَلَنَّ بِكُمْ أَحَدًا. I kako niko ne bi saznao za nas da se ovdje nalazi. U jednom predanju koji spominje Imam Kurtubi, a spomenuli su i drugi komentatori Kur'ana, kaže se da je nakon tog njihovog dugog, dugog sna, normalno vrijeme se mijenjalo. I mijenjali se vladar. I došlo je vrijeme vladara koji je vjerovao Allah subhanahu wa ta'ala. Došlo je vrijeme vladara koji je bio bogobojazan. Znači, nakon 300 godina i u vremenu kada se probudili, došlo je vrijeme vladara koji je bio bogobojazan. Za razliku od vladara u kojem su ušli u taj san. I taj vladar je znao priču, kazivanje o mladićima koji su nestali. O mladićima koji su nestali i nikada nisu nađeni. Niti su nađeni živi, niti su nađeni
šta? Niti su nađeni mrtvi. Taj vladar je znao za to ukazivanje. Međutim, u vrijeme tog vladara, ljudi su se bili razišli. Znači, iako su bili vjernici, povjerovali su Allah subhanahu wa ta'ala, međutim, bili su se razišli oko proživljenja. Oko proživljenja na sudnjem danu. Da li će proživljenje na sudnjem danu biti i tijelom i dušom, ili će biti samo dušom? Normalno. Znači, proživljenje na sudnjem danu će biti kako? Biće i tijelom i dušom. Međutim, neki pravci, neke vjere smatraju, čak neki filozofi koji sebe pripisuju islamu, kažu da će proživljenje biti samo dušom. Međutim, u vrijeme tog vladara, ljudi, neki ljudi su počeli da govore da će proživljenje biti šta? Da će biti samo dušom. I u tom vremenu su se probudili ti mladići. Allah Đelešanu mu je dao da u njihovom buđenju budu dva ibreta. Ibret za njih sami, za same mladiće i ibret za stanovnike tog grada koji su se razišli i koji su rekli proživljenje ne može da bude tijelom, nego mora da bude samo dušom. Međutim, ti mladići kada su izašli, kada su išli, rekli su neka uzme sa sobom dinara i neka kupi. I oni su uzeli ono što su imali sa sobom od para i došli su kod jednog trgovca i ponudili su mu te pare. Međutim, taj trgovac kada je vidio te pare i kada je vidio da se taj čovjek sasvim normalno ponaša kada nudi te pare, znači vidio je da se radi o nekoj čudnoj stvari. Jer ti novci koji su oni imali sa sobom su bili stari 300 godina. Bili su od vremena onog nepravednog vladara u čijem su vremenu zaspali. Kaže se, Abdullah ibn Abbas u komentaru kaže, da su to bili novci na kojima je bila slika tog vladara. Na kojima je bila slika tog vladara u čijem su vremenu zaspali. I kada su ponudili, ovaj trgovac je vidio da se radi o nekoj čudnoj stvari. Dolazi čovjek. Znači, zamislite sada u naše vrijeme da dođe čovjek u neku radnju i kaže daj mi sandvič, daj mi nekoliko pita, međutim ponudi novčanicu, zlatnu ili srebrnu koja je stara 300 godina. Znači, odmah ćeš vidjeti da se radi o nekoj čudnoj stvari. Ili te vara, znači, ili te vara sa tim što ti nudi, ili čovjek se s tobom zafrkava, ili neka čudna stvar. I uglavnom, kada je to vidio, odmah je, što bi se reklo, vlastima, ljudi koji imaju vlast, predao tog čovjeka, tog mladića, jednog od njih, koji je bio odveden, odmah bio odveden tačno ispred vladara. I vladar je, kao što smo rekli, znao kazivanje o tim mladićima koji su nestali. I bio je čovjek vjerni, bio čovjek mu'min, bio čovjek musliman, povjerovao u poslanika u tom vremenu. Većina mu fesira kaže da je to bilo poslije vremena Isa alejhiselam. Allah ne bizna, Allah Đelešanu o tome ne govori. Međutim, kaže se da je to bilo poslije Isa alejhiselam. Znači između Isa alejhiselama, između Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I onda on kada je vidio i kada je ovaj mladić vidio da su to vjernici, rekao je svoje kazivanje. Rekao je i ispričao njihov slučaj. I onda su normalno ovaj mladić odveo te ljude i ovi ljudi zajedno sa vladarom su došli u tu pećinu, došli su kod tih mladića, odnosno pronašli su te mladiće koji su im ispričali svoje kazivanje. Draga braćo, u tom njihovom buđenju, Allah Đelešanuhu je dao, da kažemo, više ibreta. Međutim, jedan ibret, jedna pouka, jedna poruka, jedna korist je bila za same te mladiće. A druga korist je bila za stanovnike tog grada. Prvo, da ti mladići vide, da kažem, da vide svojim očima tragove Allahove subhanahu wa ta'ala moći. Tragove Allahovog Đelešanuhu kudreta. A to kako Allah Đelešanuhu je u stanju da nekoga ostavi u snu 300 godina. I Allah Đelešanuhu je isto počestio stanovnike, kao što je počestio te mladiće, počestio isto stanovnike tog grada, pa su svojim očima vidjeli kako je moguće da Allah Đelešanuhu proživi tijela nakon 300 godina. To jeste da tako čini sa tijelima. Da tijela ostanu 300 godina i da se ponovo vrate u život. Znači Allah Đelešanuhu je dao da vide svojim očima. Draga braćo, ovo u jednom i u drugom slučaju radi se o počasti. Tako se Allah Đelešanuhu počasti ove mladiće da vidi. Da vidi svojim očima. Kako je, da vidi to čudo što je Allah Đelešanuhu sa njima učinio. Da su toliko ostali u snu, da su se probudili, međutim, da su zdravi isti kao, znači pomislili su da su ostali u snu dan ili dio dana. To je počast od Allaha subhanahu wa ta'ala. A isto tako, ovi ljudi, stanovnici ovog grada, Allah Đelešanu je počastio da nađu nekoga o čijem su kazivanje znali. Da vide kako se ti mladići probude iz sna,
nakon 300 godine kao da su u tom snu bili samo jedan dan ili dio jednog dana. Draga braćo, ta stvar se u šerijatu zove, u šerijatu imamo nešto što se zove jakin, ubjeđenje. Međutim, islamski učenjaci kada govore o ubjeđenju, govore o dvije vrste ubjeđenja. Prvo je ubjeđenje ilmu liqin. Ubjeđenje koje dolazi znanjem. A druga vrsta je ilm ayn yaqin. A druga vrsta je ubjeđenje koje dolazi tako što vidiš tu stvar. Vidiš svojim očima. Znači pogledajte, prva stvar, prvo je ubjeđenje koje dolazi kako? Dolazi putem znanja. A drugo je dolazi putem pogleda. Putem da svjedočiš tu stvar. Naprimjer, mi, na primjer, niko od nas, koliko ima gradova u svijetu, niko od nas nije bio u tom gradu. Na primjer, da kažemo sad neki grad u Americi. Nikad nismo tu bili, nismo ga vidjeli svojim očima, međutim, znam, ubijeđeni smo da taj grad postoji. To se zove, kako? To se zove ilmul yaqin. Ubijeđen si na osnovu znanja. Međutim, ako odeš u taj grad i vidiš ga, onda si ubijeđen u to, na osnovu čega? Na osnovu toga što si vidio. Draga braćo, kada bude sudnji dan na ahiretu, svi ljudi će biti ubijeđeni putem svog pogleda, putem viđenja. Zato što će Allah dželešanu dati da vide i džennet, da vide i džehennem, da vide i sirat, da vide i ovo, da vide i ovo. Međutim, na dunjalku mogu da budu ubijeđeni samo putem znanja. Mogu da budu ubijeđeni kako? Samo putem znanja. I to je normalno, znači. Zato mi svi vjerujemo u ahiret. Vjerujemo u sudnji dan, vjerujemo u džennet, vjerujemo u džehennem, vjerujemo u sirat, čupri. Nismo vidjeli, međutim, vjerujemo. Zbog čega? Ubijeđeni smo putem znanja koje nam je došlo. Normalno, ubjeđenje putem viđenja, putem oka, je jače od ubjeđenja putem znanja. To je deređa iznad. I zato ponekad Allah dželešanuhu, mi vjerujemo da Allah dželešanuhu u stanju sve da uradi. Mi vjerujemo da Allah dželešanuhu u stanju da da čuda na ovom dunjalu. Međutim, Allah dželešanuhu ponekad nekom čovjeku, čovjek koji je bogobojazan, čovjek koji je na posebnoj deređi kod Allah, Allah dželešanuhu mu dadne da vidi svojim očima tragove Allahovog dželešanuhu kudreta. Pa, na primjer, čovjek ponekad u životu bude svjedok neke čudne stvari. Allah dželešanuhu mu dadne da to vidi. Znači, na primjer, kako čovjek ostane živ nakon takve i takve nesreće. Allah dželešanuhu ga sačuva. Allah dželešanuhu ga počasti. I vidiš svojim očima si ubijeđen kako ti Allah dželešanuhu sačuvao to u toj stvari. I zato vidimo u Kur'anu Ibrahim alejselam. Ibrahim alejselam kako traži od Allaha subhanahu wa ta'ala da mu podari ovu vrstu ubjeđenja. Ubjeđenje koje će doći putem oka, putem viđenja. I zato ovo idekal Ibrahimu, rabbi arini kejfe tuhil maut. Kada Ibrahim reče gospodaru, pokaži mi kako življavaš mrtve. Allah dželešanuhu u suri Bekare govori o Ibrahimu i kako je rekao Allahu subhanahu wa ta'ala, poživi mi, kako, pokaži mi kako življavaš mrtve. Zar vjeruje li Ibrahim a.s. da će Allah dželešanuhu proživiti mrtve? Ibrahim a.s. vjeruje da će Allah dželešanuhu proživiti. Međutim, kako bi njegovo srce bilo na toj velikoj deređi, na tom velikom stepenu ubjeđenja, traži da mu Allah dželešanuhu pokaže. Pokaži mi Allahu kako ćeš proživiti mrtve. Pa mu Allah dželešanuhu kaže Ibrahime, fa hud arba'ata min at-tayr, uzmi 4 ptice. Uzmi 4 ptice, pa ih raskomadaj. I uzmi od nas na 4 brda. Thumma da'uhunna ya'tinaka sa'ya. A zatim i pozovi i one će ti doći. Ibrahim alejhi selam uzeo 4 ptice, raskomadao ih, stavio na 4 različita brda, zovno i Allah dželešanuhu i proživio i došli do Ibrahima. Allah dželešanuhu kaže, evo nam tu'min. Ibrahim, za ne vjeruješ? Kale, bela, vjerujem gospoda. Da kako da vjerujem? Vala kin li jatme inna kalbi. Međutim, da se moje srce smiri. Da se moje srce smiri. Međutim, draga braćo, čovjek sve što više ima vjere. Znači, sve više je posjeti slast ovog ubjeđenja. I zato se prenosi jednom učenjaka da je govorio, kaže, ja sam vidio i džennet i džahnem. Da je govorio, ja sam vidio i džennet i džahnem. Pa kažem, kako si vidio i džennet i džahnem? Kaže, vidio sam i očima Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Jer kaže, može se desiti da moje oko slaže, da moje oko pogriješi, međutim, to nije se desilo sa očima Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. U svakom slučaju, Allah subhanahu wa ta'ala je ovdje ovim mladićima ukazao to čudo. I Allah dželešanuhu ljudima koje odabere, Allah subhanahu wa ta'ala ljudima koje odabere, koji su bogobojazni, Allah dželešanuhu im dadne da to vidi. I zato imamo
nešto što se zovu kerameti. Ahli sunnet wal jamaat, to naziva keramet. Kada su pitanju poslanici, to se nazivaju mu'ađize. Međutim, kada su pitanju ljudi koji nisu poslanici, onda se to nazivaju, onda se to naziva kako? Onda se to nazivaju kerameti. Normalno, neki ljudi pretjeruju po pitanju kerameta, pa prepisuju svako. Jake vrste kerameta, pretjeruju tim kerametima, čak sam slušao ljudi koji govore kako je bilo od kerameta tog i tog šeha da oživljava mrtve. Znači čovjek koji je bio šejh koji je mogao da oživljava mrtve. Pa se kaže za jednoga, o tome sam kazivanju možda pričao, kažu, Allah Đelešanu dao da njegova čerka umri. I kaže, šejh se naljutio, kaže, odmah što. Otišao do Arša, do Allaha subhanahu wa ta'ala, na'udhu billahi ta'ala, kaže, kako ćeš uzeti dušu moje čerke? Pa Allah Đelešanu naredio meleku smrti da uzme dušu njegove čerke i da je vrati. Znači, hoće da kažu na kojoj šejh bio, da reći da Allah Đelešanu sačuva. Pa takve kazivanje. Međutim, uopšte, kada je u pitanju kerameti, ahlu sunnatu al džamaat, vjeruje u keramete. I Allah Đelešanu i u Kur'anu, evo kao što vidimo, i u sunnetu poslanika sallallahu alaihi wasallam, znači imamo nešto što se zovu, kerameti. Draga braćo, kuranska kazivanja su čudo. I zato čovjek mora posebno da obrati pažnju o kazivanju, o kuranskim kazivanjima. To smo nekoliko puta govorili kada smo uopšte ovako spominjali. Međutim, subhana, pogledajte. Sura Al-Kahf je jedna veoma zanimljiva sura. I zato smo vidjeli u prvom predavanju koje je bilo uvod za tumačenje sura Al-Kahf, vidjeli smo hadise u kojima nam poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori o vrijednosti sura Al-Kahf. Pa na primjer, ko nauči određen broj ajeta sura Al-Kahf, da će ga Allah Đelešanu sačuvati od Dajjala. Da će ga sačuvati od koga? Od Dajjala. A Dajjal je šta? Dajjal je najveće iskušenje koje će se pojaviti na dunjalku. Najveće iskušenje koje će se pojaviti na dunjalku je Dajjal. Međutim, islamski učenjaci kažu da Allah Đelešanu u suri Al-Kahf, odnosno prvo se postavlja pitanje zašto sura Al-Kahf i Dajjal? Zašto će te Allah Đelešanu sačuvati tvojim učenjem sura Al-Kahf od Dajjala, a nećete, na primjer, sačuvati učenjem neke druge kuranske sure? Zašto baš sura Al-Kahf? Zašto, na primjer, se kaže ko bude učio tu i tu sura, Allah Đelešanu će mu dati to i to. Ko bude učio tu i tu sura, Allah Đelešanu će mu dati to i to. Međutim, ovdje se kaže čuvanje od Dajjala, od tog najvećeg iskušenja na zemlji koje će se pojaviti, jer ko što je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da nije bilo poslanika. Znači od prvog do zadnjeg poslanika, a da nije svoj ummet, svoj narod upozorio na Dajjal. Znači da nije bilo poslanika da svoj ummet nije upozorio i da svom ummetu nije spomenuo Dajjala. Znači to je najveće iskušenje. Međutim, zašto? Zašto baš sura Al-Kahf? Zašto nije poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ko nauči nekoliko ajeta i sura Hajj, i sura Al-Baqare, i sura Ali Imran, Allah Đelešanu će ga sačuvati sa sura Al-Kahf. Draga braćo, zato što nema fitne na dunjalu koja je bila i koja će biti, a da Allah Đelešanu je nije spomenuo suri Al-Kahf. I zato kažu islamski činjaci da Allah Đelešanu suri Al-Kahf kroz kazivanja i kroz ajete spominje šest vrsta iskušenja i da sva iskušenja koja su bila i koja će biti potpadaju pod jednu od ovih vrsti. A o tome ću vam kubo da govoriti kada završimo sa ovim kazivanjem o mladićima. To iziskuje jedno posebno predavanje. Znači Allah Đelešanuhu je u suri Al-Kahf spomenuo sve vrste iskušenja koja čovjeka mogu da zadesi ili koja su ga zadesila. Upravo suri Al-Kahf. I zato kuranska kazivanja, kao što kažu mufessiri, Allah Đelešanuhu nijedno kazivanje u Kur'anu nije spomenuo, a ne, da ne želi u tom kazivanju da istakne jednu stvar. A to je da je Allah Đelešanu taj narod uzdigo ili ponizio samo radi jačine ili slabosti njihovog imana. Svako kazivanje koje Allah Đelešanu u Kur'anu spominje samo radi jedne stvari, spominje radi imana. To jeste da nam pokaže da taj narod, da ga Allah Đelešanu uzdigao radi njihove vjere u Allah subhanahu wa ta'ala ili da je ponizio radi njihove, da kažemo, slabosti njihove vjere i njihove kufra u Allah subhanahu wa ta'ala. I zato subhanallah, svako kazivanje u Kur'anu ima zbog čega dolazi tu. Jer, na primjer, vidimo, Allah Đelešanu nam spominje ajet, odjedno dođe neko okazivanje, pa dođe drugo okazivanje, pa dođe treće okazivanje. Zbog čega upravo dolazi to okazivanje, pa onda
tek drugo kazivanje. Zbog čega Allah Đelešanu u suri Al-Kahf prvo spomenuo mladiće iz pećine, pa tek onda spomenuo, zadnje kazivanje spomenuo Zulharnejna. Zašto nije obrnuto? Allah Đelešanu u tome je dao mudrost. Allah Đelešanu je u tome dao mudrost. I draga braćo, tu se vidi nadnaravnost Allahove Đelešanu. Jer pogledajte kako je Kur'an sačuvan. Pogledajte kako je Kur'an sačuvan. I pogledajte tu mudrost u tom redoslijedu kur'anske ajete i kur'anske sura. Danas kršćani. Danas ćemo naći kršćane, pazite, koji kažu za sebe da su kršćani. Koji kažu da vjeruju, da su vjernice kršćani. Međutim, koji sami govore i sami pišu o tome kako je Biblija iskrivljena. Pišu o tome kako su prepisivači, koji su prepisivali tekstove Biblije, kako su griješili, bilo namjerno, bili nenamjerno, kako je tu dodavano, tako dalje, tako da na kraju sami kažu da li je Biblija u stvari Božja riječ. Međutim, i dalje kažu da su vjernici. Međutim, oni sami danas tragaju za originalnim tekstovima Biblije i kažu gdje su originalni tekstovi Biblije. Na kojem je jeziku napisana prva verzija Biblije, tako dalje. Mi muslimani, fala Allah, mi nemamo potrebe za tim. Zato što Allah Đelešanu dao da se Kur'an sačuva. I prva stvar putem koje je Kur'an čuvan je bio šta? Je bio hifz, bilo pamćenje. I zato imamo, na primjer, da su ashabi prepisivali. Znači Osman radijallahu ta'ala anhu je u svom vremenu ispisao nekoliko mushafa, po jednom mislenju se kaže 7 mushafa, i poslao u 7 različitih centara, islamskih centara. Jedan u Kufu, jedan u Basru, jedan u Mekku, jedan u Medinu i tako dalje. Međutim, ti mushafi nisu sačuvani. Nijedan od tih mushafa koji su od vremena ashaba Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam nisu sačuvani. Ali to ništa ne utiče na autentičnost, na ispravnost ove vjere. Zato što je Kur'an sačuvan. I ne samo što je sačuvan, ne kažemo, nego sve oni načini, one verzije učenja Kur'ana. Imamo mi one kirajete, pa imamo na više načina da se Kur'an može učiti. Sve te verzije, sve rodoslovne verzije su sačuvane. I tečno se zna ko je pred kim učio, sve tako do poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Znači to je blagodat. I zato čovjek treba da vidi tu Allahu Đelešanu blagodat što mu je dao da bude sljedbenik te Allahu subhanahu wa ta'ala. Draga braćo, iz ovog kazivanja ovdje smo se ukratko da kažemo zadržali novi majet. Ostao nam je 21. ajet ovoj kuranske sure gdje Allah Đelešanu mu kaže kako ovi mladići kada su nađeni, znači kako Allah Đelešanu, kao što smo rekli, dao da to bude korist stanovnicima tog grada. وَكَذَلِكَ أَعْثَرْنَا عَلَيْهِمْ لِيَعْلَمُوا أَنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ وَأَنَّ سَعَةَ لَا رَيْبَ فِيهَا إِذْ يَتَنَازَعُونَ بَيْنَهُمْ. I mi smo dali da oni njih nađu, da nađu ove mladiće, kako bi oni znali da je Allahu obećanje istina i da je sudnji dan nešto po pitanju čega nema nikakve dileme. Kada su se oni raspravljali oko toga. Međutim, kada su ih našli, onda su se oni međusobno razišli. فَقَالُوا ابْنُوا عَلَيْهِمْ بُنْيَانَ رَبُّهُمْ أَعْلَمُ بِهِمْ. Onda su rekli, kada su ih našli, ovaj vladar koji je našao, rekli su, hajde da na njihovo mjesto, na ovoj pećini, da napravimo jednu građevinu. Da napravimo jednu građevinu, da to obilježimo. Da obilježimo to mjesto ovog velikog, Allahovog Đelešanu čuda. Da tu napravimo neku građevinu, pa su rekli, hoćemo napraviti građevinu, ili ćemo tu napraviti da bude mesdžid, da bude bogomolja. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala, qala allazina ghalabu ala amrihim, lanattakhidanna alayhim masjida. Pa oni, znači koji su imali vlast, allazina ghalabu ala amrihim, oni koji su imali vlast, su rekli, na tom mjestu ćemo napraviti masjid. Na njihovom mjestu, gdje su oni pronađeni i gdje su oni ukopani, na tom mjestu ćemo napraviti masjid. Allah Đelešanu samo to spominje. Niti u smislu da hvali, niti da kudi taj njihov čin. To što su oni rekli da će na to mjesto napraviti šta? Da će napraviti mesdžid. Pa ćemo se na ovoj stvari zadržati malo kasnije. Uglavnom, iz ovog kazivanja, draga braći, možemo da uzmemo nekoliko pouka i poruka. Prva stvar, prva pouka i poruka koju možemo uzeti iz ovih ajeta, prvo je stvar vezano za uputu i zaputu. To je stvar koju sam ostao dužan, ono predavanje prije. Jer smo rekli kako Allah Đelešanu u 18. ajetove sure kaže koga Allah uputi, on će biti upućen. A koga ostavi u zabludu, ti neš mu naći niti upućivača, niti pomagača. Zašto Allah Đelešanu taj kuranski ajet spominje baš u kazivanju i mladića? Treba vraći iz razloga zato što uputa ima svoje uzroke. I zabluda ima svoje uzroke. Uputa ima svoje uzroke i zabluda ima svoje uzroke. Čovjek koji bude na pravom putu, je čovjek
bude na pravom putu i skrene sa pravog puta. O tome smo govorili koliko puta. To što je on skrenuo s pravog puta i otišao u zabudu, što je prije bio na namazu, što je prije bio ponizan, što je bio prije tražio namaz, bojio se Allah subhanahu wa ta'ala, za svaku stvar pitao kakav je islamski propis, a posle toga postao nemaran prema namazu, ili ostavio namaz, ili mu bilo svejedno stvari koje radi, jesu li halal ili haram, ili kakav je stav islama prema tome, i tako dalje, toga više ne interesuje. To što je čovjek postao taki, to ima svoje uzroke. To ima svoje uzroke. Onaj čovjek koji je bio navijenik, pa postao Allah Đelešanu u putu napravi put, to također ima svoje uzroke. Međutim, ono što ovdje možemo vidjeti, jeste da vidimo u primjeru ovih mladića koliko su oni dali, koliko su oni od sebe dali za tu svoju uputu. Koliko su se žrtvovali za svoju uputu. Pa su spoznali, da kažemo, imali su jedan dio upute. Pa su, na osnovu te, da kažemo, na osnovu onoga što su imali od znanja, potom je su postupili. Pa su napustili taj svoj narod, pa je Allah Đelešanu povećao njihovu uputu. Još im više je dao snagu i još im više počastio. I sad to, draga braćo, Allah Đelešanu nam ovdje, a govor o uputi i zabludi, je Allah mi najveći govor u ovoj vjeri. I govoriti o uputi, i govoriti o zabludi, pogotovo za nas da govorimo o zabludi, da Allah Đelešanu od toga sačuva. Jer kao što kaže Ummu Salame, žena Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kao što se zabilježi imam Tirmizi u svom sunanu, da je kana aktharu du'a'i nabi sallallahu alejhi ve sellem, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem najviše dobio, ja muqallib al-qulubi thabbit qalbi ala dinik, o ti koji okrećeš srca, učvrsti moje srce na tvojoj vjeri. To je bila doba koju je najviše poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio. I da Allah dželle šanu toga braće od toga sačuva. Jer čovjek ponekad može osjetiti, ponekad čovjek može osjetiti kako više radi grijehe, a da mu nije briga na to grijehe ili mu nije grijehe. Allah Đelešanu dadne, subhanallah, od Allahove blagodati prema čovjeku je da Allah Đelešanu mu je dao nur na licu vjernika. Pa čovjek, pa drugi mogu prepoznati taj nur, a i čovjek može, kad sebe pogleda na ogledalo, prepoznati taj nur. I subhanallah, čovjek musliman, nekada čovjek musliman kada učini grijeh, to se prepozna na njegovom licu. To se prepozna na njegovom licu. I zato, subhanallah, koliko ljudi, koliko smo ljudi vidjeli. Bilo je vrijeme Allaha mi kada je na njihovom licu bio nur. Kada su, tečno se je vidio nur. Međutim, došlo vrijeme, nema tog nura. Allaha mi, Allah Đelešanu dao da na njihovim licima vidiš griješenje. I zato se kaže, zato prenos jedan od selefa, da kaže, išli smo, znali smo ići kod Osmana, radijallahu ta'ala anhu. Osman, ashab Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, trećeg halife. Kaže, i dok idemo kod Osmana, kaže, idući putem vidimo ženu i kaže, u nju pogledamo, i u nju gledamo i onda kaže, dođemo. Na putu, dok idemo kod Osmana, pogledamo, vidimo nešto što Allah Đelešanu zabrani. Uđemo kod Osmana, sjednemo kod Osmana. Subhanallah, Osman počinje da govori. Kaže, ma balu kaumin. Kaže, šta je nekim ljudima? Kaže, pa kada su vani, zinaluče. Poslanik alejhi salatu vesselam pogled je okom nazvao zinalu. Kaže, ma balu qaumi jeznune fil kharij. Kaže, šta je, kaže, ljudima, kaže, koji su vani, zinaluče svojim pogledima, a onda kaže, ovdje kod mene dođu. Pa kaže, subhanallah, rekao sam, zar ima objave poslije poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Jer mu došla objava. Jer došla Osmana, došla objava Osmanu radijallahu ta'ala anhu, da sam sada pogledao u haram. Pa se meni obraća. Međutim, ne. Allah Đelešanu je dao nur. Allah Đelešanu je vjerniku dao nur na njegovom licu. Nije se promijenilo ništa fizonomija njegovog lica. Nije uradio ovo, nije uradio, međutim ima nur. I zato čovjek, kada taki postane, Allah Đelešanu dadne da se promijeni njegovo lice. Međutim, Allah najbolje zna. To je blagodat opet prema tom čovjeku. Da može kad vidi svoje lice da kaže, Allah, mi lice mi se promijenilo. Nisam više ko što sam nekad bio. Trebam se pokajati Allahu subhanahu wa ta'ala. Trebam ostaviti ona djela koja činim. Jer Allah Đelešanu je dao da tragovi moji grijeha da se vide na nečije, na nečemu što je najčasnije kod čovjeka. Što Allah Đelešanu najviše počastio, to je šta? To je lice. I zato, draga braćo, govor o uputi je zavod, je govor velik. Znači, čovjek ne smije ni u kom slučaju da to malo važi. Jer čovjek to ne primijeti kod sebe. Teško da primijeti kod sebe, međutim, lahko primjećiva kod drugi. I zato vidiš čovjeka, subhanallah, bilo vrijeme, za svaku stvar pita
sve propisi islama tu, smijemo to uraditi, smijemo, ne smijemo, smijemo li, ne smijemo, smijemo li, ne smijemo, smijemo. Došto prima vidiš to, laj bali što kaže Arab, nije ga briga. Uradio, ne uradio, sada se skroz promijenile. Promijenile se sada skroz, pogledi. Promijenile se sada terezije, vage. Nije sada bitno što kaže islam, što kaže Allah subhanahu wa ta'ala, što kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Sada je bitno što kažu ljudi, što mi kaže raja, kakav ću biti u tim krugovima, kakav ću biti u tim krugovima. Međutim, ko što čovjek primiče to kod drugih, neka obrati pažnju na sebe. I zato uvijek čovjek treba da traži savjet. Zato ima svoju braću, ima svoje prijatelje od koji traži savjet. I zato kažem, uvijek uzme ga i kaže imaš da nam posavjetuješ. Posavjetuj. To je bratstvo. Nije bratstvo da se ljudi samo druže, da se smiju, da se igraju, da se šale, da ovo, a da jedno druge ne traže savjet. Nego prijateljstvo i bratstvo je nešto gdje se traži savjet, gdje se međusobno savjet. Uglavnom, da ga vraćao uputa, mislavno da je velika stvar. I zato Allah Đelešanu je dao ovdje da vidimo da čovjek treba, da čovjek ako postupi po onom znanju kojem Allah Đelešanu dao, Allah Đelešanu će povećati njegovu uputu. Allah Đelešanu će povećati njegovu spoznaju. Allah Đelešanu će dati da njegovo srce bude smirenije, da više bude na uputi. Molimo Allah subhanahu wa ta'ala da bude. Draga braćo, druga stvar koju vidimo u ovom kazivanju, jeste govor o halal i haram ishrani, odnosno nafaki. U ovom kazivanju se kaže da su oni rekli, kada su poslali onog jednog mađunika, rekli su, فَلْيَنَّذُرْ أَيُّهَا أَزْكَ تَعَامَ. Neka ide, neka uzme srebrnjake, neka uzme one novce, kaže, neka ide, neka nakupi nešto. Ali, šta? فَلْيَنَّذُرْ أَيُّهَا أَزْكَ تَعَامَ. Neka pogleda koja je hrana ljepša, ezka. Međutim, Ibn Abbas, radijallahu ta'ala anhu, je od izraz ezka protumačio ahalluha zabihatan. Protumačio, neka uzme u obzir i neka nam nađe hranu koja je halal. Neka gleda koja je halalnija hrana. Neka ide, neka nam kupi, ali što nam donese, neka to bude halal. Subhana, pogledajte, zbog čega je to rekao? Zato što narod koji su ostavili su bili nevjernički narod. I klali su meso, klali su životinje u ime nekog drugog, a ne u ime Allah subhanahu wa ta'ala. I ako je bilo neko da vjeruje, to je radio u tajnosti. Međutim, osnova je bilo da su ti ljudi klali u nečije drugo, a ne u Allahu ime. Zatim da je bilo otimačine, da je bilo ovoga, da je bilo ovoga. I zato što je to toliko prošireno u toj sredini, rekao je, neka obrati pažnju, neka nam donese halal hranu. Subhanahu wa ta'ala. Pogledajte ovo. Čovjek možda u nekim, slušajući neke ajete, neke naredbe, neke zabrane, u kojima Allah Đelešanuhu govori ne jedite ono prilikom čije klanja nije spomenuto Allahu ime, ne jedite ovo, jedite ovo. Možda neće osjetiti važnost te stvari, kao što će vidjeti to u ovom kazivanju. Pogledajte subhanallah, ovdje mladići pobjegli. Pobjegli od čitavog naroda. Taj narod traži, vladari traži, ako i nađe, može da ih ubije, jer su, u hajdu se kaže, innahum yadhharu alaykum yarjumukum. Jer onda kada su išli, kad su rekli, idi, donesi nam hranu, rekli su, innahum yadhharu alaykum, ako nas nađu, ako vas nađu, yarjumukum, oni će vas kamenovati, au yu'idukum fi millatim, ili će vas vratiti u onu staru vjeru, walan tuflihu idhan abada, da nikada nećete uspjeti. Znači, toliko takva je bila situacija. Međutim, opet u svemu tome, vode računa o jednoj stvari. Vode je računa o halal ishrani. I kažu, donesi nam, a nemoj da bude haram. Znači, zamislite, pobjegli u pećinu, sklonili se od vladara, od naroda, koji ako i nađe, ubit će i kamenovat će i... Međutim, opet kažu, idi, donesi nam hranu, ali neka ta hrana bude halal. Subhanallah. Pogledajte, čini je to imana. Danas ljudi, draga braćo, prvo, nije haram samo svinjsko meso. Znači, ima više vrste hrane koja je haram. Nije haram samo meso koje je šta? Koje je svinsko. Haram je također meso prilikom čije klanje nije spomenuta bismila. Haram je također hrana koja je zaklana, odnosno koja je ubijena, nije zaklana. Međutim, danas većina ljudi ne obraćaju pažnju na tu bismilu. Ne vode računa o tome kako hodu i tako dalje. I to je da Allah Đelešanu sačuva stvar koja je mnogo raširena. I zato danas imamo ljudi koji ono kada mu kažeš je li halal meso, sad im se smijava. Znači, čuje halal, haram, kaže, pa subhala, nije krmetina.
Kako nije krmetina. Međutim, Allah Đelešanu je zabranio krmetinu. Ali isto je tako zabranio janjetinu. Ako prilikom klanjate janjetine, nije spomenuta bismila. I to je kod Allah subhanahu wa ta'ala isto. Allah Đelešanu je u istom kuranskom ajetu zabranio i krmetinu i zabranio meso. Prilikom čije klanje nije spomenuta bismila. I sad, draga braćo, to je stvar koju će treba da vodi računa. Znači, halal, haram, ishrana je nešto o čemu čovjek vodi račun. Ne samo to, nego čovjek kako da zaradi halal obskrbu. Znači, para koja mi dolazi, sa kojom ću kupiti. Jer ako sa haram parom kupim hranu, to je također problem. I zato čovjek vodi računa o svojoj zaradi. Je li mi zarada halal? Nije mi zarada. Danas ljudi kada počnu pitati, da li mi halal da radim ovo, da li mi halal da radim ovo, ne, neki ljudi se počne smijavati. Znači, čovjek pita, radi, kaže, bitno je da radiš, a šta radiš nije bitno, ne. Čovjek također mora da vodi računa o njegovom radu, da li je to halal ili haram. Da li je to halal ili haram. I zato pogledajte, subhanallah. Hadisma Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, draga braćo, imamo više hadisa koji govore o važnosti te ishrane. O važnosti toga što čovjek jede. I zato kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam u hadisu koji zabilježi imam Ahmed, u svom Mustanu Abu Bekr radijallahu ta'ala anhu, kaže kullu lahmin nabata min suhdin fannaru awla bihi. Kaže svako meso, misli se svako tijelo, svako meso čovječije, svako tijelo, koje nebete, koje naraste, odnosno koje se bude hranilo haramom, fannaru awla bihi. Njemu je najpreća džehennemska vatra. Znači hadis da bilo žima Mahmedu Musnadu, od Abu Bekra radijallahu ta'ala anhu, šeha Albani rahmetullahi alaihi, kaže da je hadis vjerodostojan. Kaže svako meso, znači koje naraste, odnosno koje se bude izdržavalo sa haram i s hranom, min suhtin, fannaru awla bihi. Džehennemska vatra mu je najpreća. Znači najpreća, kaže poslanik, najpreće je da to tijelo dotiče džehennemska vatra. Subhanallah, pogledajte izraza poslanika sallallahu alaihi sallam. Najpreće mu je šta? Najpreće mu je džehennem. Znači toliko poslanik sallallahu alaihi wa sallam hoće da ukaže na bitnost te, ishrane. I sve to, draga braćo, čovjek mora da vodi računa o toj stvari. A pogledajte ovdje te mladiće imate. A danas, koji danas od nas u takvom stanju, da je poput ovih mladića, da je u strahu, da je u napetosti, u smislu da se boji za sebe, boji se za svoj život? Danas nismo. Danas, hvala Allahu, zalašanu, svi sigurni. Danas, hvala Allahu, subhanahu wa ta'ala, svi živimo u sigurnosti. Danas, hvala Allahu, zalašanu, imamo, živimo, a imamo. Možda ne imamo puno, ali imamo. Što kaže jedan, kaže, još nismo vidjeli ljude kako idu u Mekinje. Niste vidjeli, znači, ne. I rat je bio, pa Allah Đelešanu dao da imamo obskrbu. I rat je bio, pa Allah Đelešanu dao. Niko nije uzimao Mekinje, miješao i, pa još, osim možda negdje u nekim sredinama gdje je baš bio glad. Ali danas nećeš naći ljude da idu, da beru lišće, da jedu lišće, da pasu travu, da rade ovo. Znači, svak većinom ima za kafe, svak ima za nekog svog luksuza i tako dalje. Znači, hvala Allahu Đelešanu, Allah Đelešanu je dao da imam. Međutim, budimo li računa? Znači, pogledajte kako Allah Đelešanu nam kroz ovo okazivanje ovoj stvari govori. Znači, zar čovjek u toj sigurnost nije preći da vodi računa o toj stvari? Da vodi računa šta jede, gdje sjedi, kako se ponaša i tako dalje. Znači, ako su ovi mladići u tom strahu vodili računa o tome i vodili o svojoj vjeri, onda je čovjek danas preći. Također, ovdje uzmamo pouku i poruku, draga braća, to je da proživljenje na sudnjem danu, znači ovo je samo jedan išaret. Allah Đelešanu ovdje ne govori direktno, ne govori indirektno. Da će proživljenje na sudnjem danu biti i tijelom i dušom. Da će biti i tijelom i dušom. Znači kao što nas je Allah Đelešanu dao, da na ovom dunjaluku budem ovakvi kakvi jesmo, i sa tijelom i sa dušom, Allah Đelešanu će nas isto tako proživjeti. Znači isto tako Allah Đelešanu će nas proživjeti na sudnjem danu. Međutim to, ako Bog da, inshallah taala, kada napravit ćemo jedan da kažemo jedan lanac predavanja o ahiretu. Jer dosta je do sad bilo pitanja i dosta je bilo traženje da govorimo o stvarima ahireta. Pa ćemo, ako bude, obećajem vam da ćemo napraviti jednu seriju, jedan serijal predavanja u kojima ćemo govoriti o ahiretu. Znači, onom trenutku kada duša napusti čovjekovo tijelo, pa sve do trenutka ulaska u džennet i džehennem, kako nam je to došlo u Kur'anu i sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Draga braćo, ovdje imamo još jednu stvar. Da obratimo pažnju na nju. A to je ovdje kada smo rekli kako su ovi mladići vodili računa
ovo svojoj halal ishrani. Znači, ovdje vidimo kako su također vodili računa da ostanu na tom svom ubjeđenju, na to svojoj vjeri. Jer pogledajte ovaj kada je izlazio, šta su rekli? Innahum i jadharu alejku. Oni ako vas nađu, jerđu mogu, oni će vas kamenovati. Oni će vas šta? Kamenovati. Au ju'idukum fi milletihim. Ili će vas vratiti na njihovu vjeru. Ili će vas prisiliti da se vratite na njihovu vjeru, volen tuflihu idan abeda. A onda nikada nećete uspjeti. Što znači nikada nećete uspjeti niti na dunjaluku, niti na ahiretu. Ovdje komentatori Kur'ana uzmeo jednu pouku. A to je da kažu da se ovdje uzima iz ovog kuranskog ajeta dokaz da je olakšica, pazite ovo, obratite dobro pažnju na ovu stvar, olakšica, odnosno ruhsa, da čovjek može da izgovori riječi kufra ako je prisiljen pod prisilom. Naprimjer, ako dođe neko i kaže ti ubiću te, ili reci to i to. Naprimjer, zanijeće Allah subhanahu wa ta'ala, ako ne zanijećeš, ja ću te ubiti. Da li je dozvoljeno? Dozvoljeno. Znači, ako čovjek u prisili, znači u prisili, izgovori riječi kufra, a njegovo srce ostane u imanu, to mu je dozvoljeno. I sad tim neće čovjek otići u kufr, da Allah dželešanu sačuva. Nego će Allah dželešanu mu je dao lakšicu, znači ako ostane pri tome i kaže ne, neću zanijekati Allah, vjerujem Allah subhanahu wa ta'ala, pa ga ubije, alhamdulillah, zato će biti nagrađen. Zato će biti nagrađen, zbog čega? Zato što je to postojan u svojoj vjeri. Međutim, ima olakšicu. Da ako tjedne da izgovori riječi kufra, da izgovori. Kao što su to rekli, izgovorili neki ashabi. Da Allah dželle šanuhu objavio ajet u suri Nahl, illa men ukrihe wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Osim ko bude šta? Ukrihe. Znači, ko bude natjeran, a njegovo srce ostane u vjeri. Međutim, iz ovog kuranskog ajeta u suri Al-Kahf se izlači pouka da je to nešto što je od specifičnosti samo ummeta poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Jer poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže teđaveza an ummeti, mom ummetu je oprošteno, greška, zaborav i ono na što su prisiljeni. Isto ga se izlači pouka da drugim narodima, da prijašnjim poslanicima i sljedbenicima prijašnjih poslanika, da to nije bilo dozvoljeno. Nego da su morali da ostanu, da su morali da ostanu na svojoj vjeri. Znači nisu smjeli da reknu riječi kufra. Jer vidi se ovdje jer kaže, oni će vas kamenovati ili će vas vratiti u vjeru. Kako će vas, to jeste prisilit će vas da izgovorite riječi kufra, pa ako izgovorite, onda nećete uspjeti niti na dunjaluku, niti na ahiretu. Međutim, ovom ummetu je to dopušteno. Znači od odlika, od specifičnosti ovog ummeta, da u prisili mogu da reknu riječi kufra, a da će u tom trenutku ostati muslimani. Međutim, pogledajte, oni kažu, وَلَمْ تُفْلِحُوا إِذَا نَأَبَدَا, tada nećete uspjeti. Ako se vratite u tu vjeru, onda nikada nećete uspjeti. Nećete uspjeti niti na dunjaluku, niti na ahiretu. Čak vraću pogledajte, opet u toj situaciji ljudi vode računa o svojoj vjeri. Subhanallah, kakvi je stvari bilo kod priješnjih poslanika? I kakvi iskušenja bilo sa priješnjim narodima? Toliko da je jedne prilike da su došli ashabi, ko što je zabilježio imam Buhari u svom sahihu, imam Ebu Dawud u svom sunan, od Habbaba ibn Arta, radijallahu ta'ala anhu, da su jedne prilike došli ashabi Allahomu poslaniku sallallahu alaihi wasallam, wa huwa mutawassidun burdatan fi zilli al-Ka'be. Kaže, jedne prilike poslanik sallallahu alaihi wasallam bio pored Kabe, odmaruo se u hladu Kabe. Znači ono, kako sunce bude, hlada, Kaba napravi hlad. I poslanik je svoju grtač uzeo i napravio od toga jastuk. I tako se odmarao. I dok se poslanik sallallahu alaihi wasallam odmarao, došlo je nekoliko ashaba i rekli su, ja Rasulallah, o Allahu poslaniće, ela testansiru lana, ela tada'u Allah lana, o Allahu poslaniće, u smislu da kukaju, da jediku, o Allahu poslaniće, traži za nas pomoć, o Allahu poslaniće, moli Allah dželešanu da nam pomogne. Međutim, u stanju, ono što bi rekli, znači, kao malu stanju očaja. Pa je subhanallah, poslanik sallallahu alaihi wa sallam ustao, a njegovo lice se zacrvenilo. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam je ustao, a lice mu se zacrvenilo. A poslanik sallallahu alaihi wa sallam, lice mu se ne bi zacrvenilo, osim u srđbi. A što ono zami? Znači, čovjek od srđbe, lice se zacrvenilo. Kad su takvom i u takvom stanju došli poslaniku alaihi salatu wa sallam i kažu mu Allahu poslaniće, dok neće više ovako, poslanik sallallahu alaihi wa sallam se naljutio. Pa kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kad kane men qablakum. Bilo je prije vas, to jeste od sljedbenika, priješnjih poslanika. Kaže, bilo je takvih iskušenja.
da bi čovjek, vjernik, bio doveden, fa yuhfaru lahu fil ardh. Pa da mu bil, da bi u zemlji mu bila iskopana rupa. Pa da bi bio posađen u tu rupu. Kaže, fa yu'ta bil minšari. Pa bi kaže onda bila donešena pila. Fa yuj'alu ala ra'sihi. Pa mi kaže pila bila stavljena iznad glave, tačno iznad glave, iznad glave. Fa yuj'alu ala ra'sihi, fa yuj'alu firqatayni. Pa bi kaže bila stavljena na njegovu glavu i kaže kako bi raspolovili čovjeka. Priješnjim narodima. Znači pogledaj, šta kaže poslanik alejhiselam? Prvo bio zakopan. Bio bi zakopan u zemlju do glave, pa mu onda bili kaže donijeli pilu, pa bi ga kaže prepolovili na pola. Pa kaže poslanik alejhiselam, "Wama yasrifuhu zalika an dinihi." Kaže to ga ne bi kaže odvratilo od njegove vjere. Pogledajte kako je bilo. A vi sada požurivate. Kaže, "Wama yasrifuhu zalika an dinihi." Kaže, "Wa yumshatu bi imshati al-hadid." Pa bi kaže bilo donešeno nešto poput češlja ili grabalja od željeza. Pa bi kaže tako bilo rastavljeno njegovo meso od njegove kosti. Kaže, "Wama yasrifuhu zalika ala dinihi." Kaže nitoga kaže ne bi odvratilo od njegove vjere. Onda kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, "Wallahi." Kaže tako mi Allah, "La yutimanna Allahu hadha al-amr." Kaže tako mi Allah, Allah dželle šanu će dati da čovjek jaše od Sana'a, to je grad u Jemenu, glavni grad Jemena, od Sana'a do Hadramauta. Također grad u Jemenu, kaže da putuje od Sana'a do Hadramauta, a da se boji nikoga osim Allah. Da čovjek putuje sam, a da se ne boji nikoga osim Allah. I da se boji samo vuka za svoje ovce. Znači tako će Allah Đelšanu dati sigurnost da dođe nakon ove nesigurnosti sada. Ali kaže poslanik alejselatu vesselam, "Walakinnakum ta'jalun." Ali kaže vi žurite. Ali vi žurite. Kada će Allahova pomoć? Kada će Allahova pomoć? Kada će Allah? Ljudi subhana uđu u Islam. Ljudi uđu u Islam i misle da, znači samo što će biti, da će biti rahatluk. Normalno ono je rahatluk. Čovjek u svojoj duši osjeća rahatluk. I ono je vaza rahatluk. Da ja ne znam kako ono je rahatluk. Međutim, iskušenje, draga braća, uvijek mora biti. Od Allahovog dželašanuhu je sunnata da nevjernici ne vole muslimane. Od Allahovog dželašanuhu sunnata da nevjernici ne vole muslimane, da ne vole mu'mine, nego da ih mrze. Da hoće da ih istrijebe. Da mrze poslanike. Da mrze sljedbenike poslanika. I zato pogledajte šta nam Allah dželašanu govori. وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِرُسُلِهِمْ لَنُخْرِجَنَّكُمْ أَرْضِنَا. I kaže oni koji nisu vjerovali, oni su govorili svojim poslanicima, kaže istirat ćemo vas odavde. يَا شُعَيْبُ لَنُخْرِجَنَّكَ. O Šuajb, govorio su, istirat ćemo ti iz ove naše zemlje. Vala je zalu ladina kefar, i oni koji ne vjeruju. La je zalu ladina kefar uqatilu, oni koji ne vjeruju. On će vas, stalno će se boriti protiv vas, sve dok se ne vratite. Sve dok se ne vratite kufr, sve dok ne odete u kufr. Pa nam Allah Đelešanu navodi primjer u suri Jasin, čovjeka koji je došao i rekao ljudi vjerujte u poslanika pa su ga ubili. Pa nam Allah Đelešanu navodi u ovoj suri primjer čovjeka kojeg su ubili. Pa nam Allah Đelešanu navodi primjer poslanika koji su ubijeni. Kumri u poslanicima koji su ubijeni, čega radi vjere. I zato danas hoće neko da bude sljedbenik poslanika sallallahu alaihi wasallam, koji je pečat svih poslanika i da mu Amerika ili Engleska ili Zapad kažu, mašala, ti si dobar musliman, samo taki ostani. Mi samo takve muslimane hoćemo. Da mu društvo, kome je kibla, kufr, kome je kibla države i zemlje kufra, koji su pretvodnici u kufra, da mu jedno takvo društvo kaže, mašala, na tome ostani, ti si dobar. Da mu ljudi koje tito odgajaju i zadojio svojim mlijekom, i dojili titno mlijeko 40 godina, da mu ti ljudi kažu, mašala, ti si dobar, samo ostani tato, draga braći, to ne može. To prekrižite u svojim glavama. Da čovjek bude musliman, da čovjek bude mu'min, a da mu ljudi oko njega klepću, mašala, ostani taki, da čovjek bude na sunnetu poslanika, alihi salatu wasalam, da mu ljudi kažu, ne može to da bude. Čovjek mora da bude na iskušenju. Onaj ko nema iskušenja, neka zna da nešto nije. Neka da nešto nije u redu sa njim. Znači, ili ima nifaka, ili nema iskrenosti, ili nema sidka, ili... Ne uzbila, ne da čovjek traži probleme sa drugima. Da Allah Đelešanu sačuva. Čovjek ne smije tražiti probleme sa drugima. Čovjek treba se blago ponašati. Blago, lijepo pozivati. Ako neko prema tebi grubo, ti prema njemu blago. To me nas uči Kur'an, to me nas uči poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ali Allah Đelešanu je sunnet da ljudi koji su od vjere, da su oni iskušani. Da ljudi koji su od vjere, da su oni iskušani, da su oni protjerani, da se oni protjeruju. I zato poslanik alihi salatu wasalam, kad je otišao kod Varaka ibn Aufala, čitali ste u siri poslanika sallallahu alaihi wasalam, koji je bio na vjer istine, koji je bio na vjer Ibrahima, pa mi je rekao, jes ono što se dešava,
Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem prvi susreti sa melekom Džibrilom su ga prepali. Toliko su ga prepali da se kaže onoj predaji da je htio da se baci sa brda. I onda ga Hatidža odvela kod Berka ibn Aufa. Jer tako, šta mu je on rekao? Šta mu je rekao? Kaže, da sam Bog do mlad, da mogu da te slijedim kad te tvoj narod bude isterivo. Da Bog do mogu da budem s tobom. I da pokažem svoju snagu i svoju muškost pa da te branim kada te narod bude isterivo. Pa kaže poslanik, on se, evo muhriđu! Kaže poslanik, sad će me istirati. Pa kaže mu, niko nije došao, sad će im stiju došao da ga njegov narod nije istirao. Niko nije došao, sad će im stiju došao da ga njegov narod nije istirao. To je sunnet. Allahu dželle šanuhu. I zato pogledajte učenjake. Pogledajte iskrenost, pogledajte na kakvim su iskušenjima bili. Davali su svoje živote. I zato, draga braćo, u tom smislu, nama naša vjera garantuje rahatluk. I čovjek da ne znam gdje bude, on je u rahatluku. I zato, šejhul islam ibn Tajmija, rahmetullahi alejhi, pogledajte šta su sa njim radili, koji je bio toliko vremena preveo u zatvoren i govorio, moj džennet se nalazi u mojim prsima. Gdje god da krenem, znači meni je rahatluk. Džihad, u zatvoru se osamim, ibadetim, spominjem Allah subhanahu wa ta'ala, znači ja sam ibadetu. Znači moj džennet je u mojim prsima. Moj džennet je u mojim prsima, to je rahatluk. Međutim, s druge strane, vjernik uvijek na iskušenju, tako braćo, nema rahatluka. I zato ne treba čovjek da misli, da će se prihvatio vjere istine, da će uvijek biti na tom rahatluku, na kojem čovjek nekad pomisli. I zato dolazi ono, znači shodno tom ubjeđenju, dolazi ono da čovjek dođe u taj neki očaj, pa da kaže dokle će više ovako, čitav život će ti tako biti sve dok ne uđeš u džennet. Znači ako kažeš dokle će biti belaje iskušenja, znači Allah dželešanu ti kaže da će to biti čitav život, sve dok ne uđeš. Međutim, kako će se čovjek nositi sa tim iskušenjima, to je druga stvar. I zato čovjek musliman kaže ta iskušenja su normalna. I sve što mu se desi je normalno. Znači dođu nekada tako i tako u poslu, normalno. Znači isto kad mu neko nazove salam alejk, ovaj mu drugi kaže tako, normalno. Znači vjernik zna da su to normalne pojave za jednog vjernika od strane nevjernika, od strane munafika, od strane ovoga i tako dalje. On zna i to je normalno. Međutim, normalno, čovjek kao insan, da kažemo, koji je po svojoj prirodi stvoren slab, ponekad zapadne, da kažemo takvu situaciju. Zapadne u to. Međutim, radi svog insanijeta, radi svoje slabosti. Međutim, tu je Kur'an, tu je sunnet poslanika alejhi salatu vesselam da se sa tim učesti i da se vrati na ono realno stanje, da se vrati na činjenice. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas se smili i da nam oprosti, pa ako Bog da, sljedeće subote nastavljamo dalje da govorimo o ovom kazivanju, jer se približilo vrijeme jacije i poukama i porukama koji su nam još ostali nekoliko pouka i poruka da izvučemo iz ova tri ajeta kojima smo večeras, da kažemo na kojima smo se večeras zadržali. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas se smili, da nam oprosti. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruh.